Do vikenda će u našoj zemlji preovlađivati sunčano i toplo vreme za ovo doba godine. U Košavskom području duvaće pojačan jugoistočni vetar. Tamo je na snazi narandžasti i žuti meteo alarm. Danas u Srbiji do 18 stepeni, svežije samo u Timočkoj krajini sa 9 stepeni. Kiša se očekuje u subotu. U Srbiji pretežno sunčano i toplo. Vetar slab i umeren, u Košavskom području jak južni i jugoistočni, na jugu Banata sa olujnim udarima. Najviša dnevna temperatura od 12 do 18 stepeni. Samo će u Timočkoj krajini biti oblačno, povremeno sa sipećom kišom i hladno, uz najvišu dnevnu temperaturu oko 9 stepeni.